الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo, otpočeli sa tumačenjem govora Allaha subhanahu wa ta'ala, gdje opisuje munafike. Mi smo već održali, čini mi se, 3 dersa na tu tematiku i govorimo o svojstvima i opisima munafika. Kako ih prepoznat i kako sebe insan da sačuva da ne bude od njih. I dotakli smo se u prošlom dersu govora Allaha subhanahu wa ta'ala gdje kaže uzvišeni وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَ يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Kaže, i kada hoće da obave namaz, to čini lijeno. I mi smo lijeno kako to oni čini pojasnili u prošlom edersu. Je li tako ili je tako? Jure une nas, samo da bi ih ljudi šta? Vidi. Pretvaraju se, glume. I to smo pojasnili. Vala jedhkurun Allahe illa qalila i ne spominju Allah azza wa jalla munafici osim malo. I to smo malo pojasnili. Danas samo ćemo se još nadovezati na tu tematiku. Ono što nismo spomenuli prošli puta, danas ćemo još da spomenemo. Bilježi Ibn Abi Shejbe u svome Musannefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I ovaj rivajet bilježi također Ibn Abi Hatim u svome tefsiru. Od Simaka, da je Simak rekao, Sami'tu Ibn Abbas, yekrehu an yakule, inni keslan. Kaže, čuo sam, Simakova je kaže, čuo sam, kaže Ibn Abbasa, ko je Ibn Abbas? Amirić Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kaže, čuo sam Ibn Abasa radijallahu anhu da kaže da je smatrao pokuđenim da čovjek kaže inni keslan, ja sam lijen. Sjećate se prošli puta da smo govorili o ljenčugama. Jel tako ili nije tako? I rekli smo da munafici su šta? Aktivni ili su ljenčuge? Ljenčuge. Gdje su ljenčuge, hađija? Najviše ljenčuge gdje? U ibadetima. O ibadetima. Je li posao ibadet ili nije posao ibadet? Može biti ibadet. Ako je halal i ako sa njim imaš nijet kako treba ibadet. Je li traženje znanja ibadet ili nije ibadet? Spominjanje Allaha ibadet. Učenje Kur'ana ibadet. Namaz ibadet. Sve. Tu su munafici kaki. Shodno govoru Allaha, lijeni. Nema ih niti na namazu. Nema ih niti kod Kur'ana. Nema ih nigdje. Ljenčuge. Zato kaže Ibn Abbas da je mrzio ili smatrao je pokuđen da čovjek kaže ja sam lijen. Ova bolest se mora iskoriniti u islamskom društvu. Ne smije biti kod muslimana ljenčuga. Jer su ljenčuge opis koga? Munafika. Ljenčuge su opis munafika. Musliman mora da bude, ne može svako biti faqih, pravnik, ne može svako biti alim, ne može svako... Ne može se ti mjeriti sa onim koji ima znanje. Ne mogu se ni ja mjeriti. Ne mogu se ja mjeriti sa onom koji zna da nešto radi na kompjuteru. Ne mogu se mjeriti. Ali za mene je, primjer radi motika, motika je za mene. Ne smije dozvoliti musliman da bude ljenčuga. Jedan puta znam jednog profesora, govorio bi onaj, kada znaš kako se kada tvoje ime kaže na kineski. Svako mi govorio. Čim ga vidio malo da, kaže ne znam, kaže ljenčuga. Ljenčuga. Osobina munafikuka.
Dobro. وَلَا يَعْتُونَ صَلَاتَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ Kako kaže Allah Đelešanu, munafiki neće doći na namaz osim kako? Teško mu ili mu lahko? وَلَا يَعْتُونَ صَلَاتَ إِلَّا كُسَلَا Kaže, neće doći na namaz osim šta? Lijeno. وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ Niti daju na Allahome putu osim mrzovoljno. Kada obavljaju nešto od svojih propisa koji su propisani od strane Allaha Đelešanu, to rade kako samo da ih ljudi vide. Kada hoće da obavi namaz, tako radi. Pretvara se. Dobro, i kad dijeli, tako radi. Kaže Allah Đelešanu, Ja juhellezine amenu, la tubatilu sadaqatikum bil menni wal eza, kellezi unfiku malahu ri'a'an nasi, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kaže, o vjernici, nemojte kvariti svoje sadake i zakate koje dajete s čime, sa prigovorom. Nemoj da kvariš, dao si, gotovo, šuti. Kelevi yunfiku malehu ri'an nas, i da budeš poput, kaže, onoga koji svoj metak dijeli, da bi ga, kaže, samo ljudi vidli. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, jer kaže, taj ne vjeri u Allaha, niti u sudnji dan. Opasno svojstvo. Kad dadne čovjek 100 maraka, hoće da dadne da čitavo selo zna da je on dao 100 maraka. Za ništa. Vi ćete sad naći, kad se napravi džamija, obavezno se napravi spomen ploče i ugradi se ispod džamijskih vrata. Kaže, najviše dao za ovu džamiju, hađi taj. Ili, kad treba da se, ko biva otvor džamije, kaže, ključ otvara, znači, kaže taj što, kaže, dao je, kaže, 20.000. I hoće da se njegovo ime stavi da je on to dao. Je li ovo opasno ili nije opasno? Zašto ovo radi? Radi Allaha ili radi ljudi? A ako bi radio radi Allaha, rekao bi, nemoj me staviti tu. Praću, ja znam za jednog čovjeka koji je dao 10.000 eura za džamiju. 10.000 eura za jednu džamiju. A niko ne zna od tih ljudi ko je taj čovjek. Niko ne zna. Dan danas niko ne zna. Dao 10.000 euro za džamiju. Dan danas samo ja znam ime tog čovjeka. Za jednu džamiju. Niko drugi ne zna. Ni želi da sazna. Zašto? Jer čim hoće da sazna, odmah si tome pridružio šta? Taj nijet je pokvaren. Nije ispravan, sigurno. Dobro, bilježi Ibn Abi Shejbe u svojemu Sanefu. I ovaj rivajet nešte naći osim kod njegovom Sanefu. Sa lancem prenosilaca, kako se kaže, la bese bihi. Ovaj rivajet dolazi od Eus ibn Abdillah al-Basrija. On je umro 83. godine po hijri i spada među velike tabi'ine. Hadisa je preuzeo od Aisha radijallahu anha i od Abdullah ibn Abbasa i od Abdullah ibn Amra i ostali. Vidio je velike ashabe svojim očima i od njih uzimao znanje. Pa je rekao između ostaloga. Shodno riječima Allaha Đelešanu, jer mi se toga držimo, وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهِ إِلَا قَلِيلًا da munafici ne spominju Allaha osim malo. Kaže, نَقْلُ الْحِجَارَةِ عَلَى الْمُنَافِقِ ili نَقْلُ الْحِجَارَةِ اَهْوَنُ عَلَى الْمُنَافِقِ مِنْ قِرَاءَةِ الْقُرْآنِ u ribajetu اَخَفُ عَلَى الْمُنَافِقِ مِنْ قِرَاءَةِ الْقُرْآنِ Kaže, prenosenje kamenja munafiku je lakše od učenja Kur'ana. Sjeća se kad smo teđvi dole učili. Šta si govorio? I šta se je govorilo tada? Kaže, da mi je kad je sada kopam, nego da učim. Teško, slovo. Nije se naviklo. Je li tako bivalo ili nije bivalo? Kad smo teđvi, da pravila teđvi, da dolazi ovako, ako ovako bude nako, pa moraš pamtit, pa se... Nema džaba mašala. Pa su braća neka rekla, sad bi volio da kopam, ne znam, kanal takav i takav.
opisano, braćo moja drago, stanje tabi'ina kaže, da je šta, kaže, naklul hijjareti, ehvenu alel munafiqi min qira'ati l-Qur'ani. Munafiqu je, kaže, teže, odnosno lakše, da prenosi kamenje s jedne kamaru na drugu kamaru, nego kaže uči Kur'an. A Kur'an da učiš, vidi, vidiš u hladovinu, sjediš fino, tam možeš sa klimom i učiš stranicu po stranicu. U hladovinu, ne moraš na suncu. Jok, teško mu. Hoće da prenosi kamenje ko na Golom otoku, s jedne kamere na drugu. Zašto? Zato što je njegovo srce munafičko. Kur'an i on dva različita pojma, bježi od njega. Stoga nemoj da te potpane ovaj govor ovoga tabi'ina. Pasto, ovaj nije običan čovjek. Ovaj čovjek nije običan. Aus ibn Abdillah. Za njega kaže Hafiz Zehebi da je bio od velikih učenjaka u Sijeru Lamnu Bela u njegovoj biografiji. Između ostalog kaže Qala al-Hajjaj. Kaže usto je protiv Hajjaja. Ko je bio Hajjaj? Hajjaj ibn Yusuf, govorili smo. Je on najveći nasilnik kako je ikada bio među muslimanima. 120.000 muslimana je ubio. On je se digao protiv njega. On se digao protiv njega. I ubijen je u Mekki, kada je Hadžađ opkolio Meku i sa katapultom bombardirao sam harem Mekke, odnosno sad gdje se nalazi onaj harem tamo gdje je, onaj Kaaba i tako dalje. Pa je srušio i Kaabu i tako dalje. Tada je bio namjestnik Mekke, ko? Abdullah ibn Zubeir, čuveni ashab. I un i ovaj sin, ove iste esme koje smo malo prije spominjali. Unuk Ebu Bekra. A Abdullah ibn Zubeir je, braćo, tada Kaabu sagradio na temeljima Ibrahima alejhiselam. Zašto? Jer je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao Aiši da ovaj tvoj narod, kaže, nije tek primio islam i da se ne bojim da će se ponovo vratiti u kufr, kaže, ja bi sagradio, kaže, Kaabu na temeljima Ibrahimovim. Ali kad je Abdullah ibn Zubeir došao kao namjesnik Mekke, šta je uradio? Rekao je, ja ću izgraditi na temeljima Ibrahimovi. Pa je sagradio Kaabu na temeljima na kojim je bila u vremenu kad Ibrahim a.s. je sagradio. Došao je Hadžađ ibn Jusuf, kojeg je poslao Jezid ibn Muavija, pa je ne samo da je pobio muslimane, nego je i samu Kaabu koja je bila sagrađena Ibrahimovim temeljima srušio i ponovo je stavio kako se Kurešije stavili prije poslanstva. I dan danas vi kada tavafite, imate tamo, zove se Hijrul Kabe. Jedno tamo, je li tako, polu krug jedan, zid jedan, je li tako, pozdje, tako, nije tako. Tavaf je još oko njega, ne oko Kabe, skroz. Moraš, Hijrul Kabe se zove. Zašto? Zato što je to još uvijek dio Kabe. Ne se. Tada, znači, kada je on bacao, katapultirao, znači, Meku, tada je on poginuo. Međutim, između ostaloga, braćo, kako navodi Ebu Nu'aym u Hilji i kako navodi Hafiz Zehebu Sijeva Aminu Bela, kaže između ostaloga, čuven njegov govor. Kaže, subhanallah i radim. Li en uđalise l khanazir ahabbu ilija min en uđalise ahle l ehvai ili ahadan min ahli l ehvai. Ovako to nasi. Kaže, da sjedim sa svinjama, draže mi je nego da, kaže, sjedim sa jednim novotarom. Jesu Allah, jesu. Lijen uđali se, el hanazir, ahabbu ileje en uđali se ahaden min ehli ehva. Kaže, da sjedim sa svinjama, draže mi je, časnije, nego, kaže, da sjedim sa jednim novotarom. A šta danas kod nas radi? Braćo, mene neće da pozovu jednu organizaciju da im držim ders, jer je jedan od novotara rekao Muhini ne smije dolaziti kod nas više drži ders. Glavni imam jednog grada, rekao Međlisa, hoće da Muhini ne može dolaziti. A ovi ko biva drže se Kur'ana i Sunneta. Jer ovo držanje Kur'ana i Sunneta? Ne, ovo je davanje ljubavi i prednosti kome? Novotaru. A vamo, tabi'ini, čuveni učenjaci umeta govorili da sjedimo sa svinjama draže nama je nego da sjedimo sa čom? Sa novotarima. Svajno ovaj ladi. Dvije stvari, braćo, koje su dragocjene na dunjaluku.
zapostavljene su kod najviše kod koga? Kod munafika. A zapostavljene su i kod većine svijeta. Kaže Allah poslanik sa svemu hadisu koji bilježi imam Buhari u svome sahiju. Kaže dvije blagodati koje su, kaže, zapostavljene kod svijeta. Jesu, kaže, as-siha wal-taraba. Dvije blagodati, kaže, koje su, kaže, zapostavljene kod mnogih ljudi, jesu, kaže, zdravlje i slobodno vrijeme. Kada je insan zdrav, nećeš ga naći da recimo se trudi da nešto nauči ili da se puno trudi da nešto postigne. Jo, kad oboli kaže, ja rabbi, da sam. Kad ima slobodnog vremena, gleda televiziju. Je li tako? Kad dođe pa bude zauzet, da ja imam vremena, ja bi sad pamtio Kur'an. Ja bi sad, kaže, radio to, išao bi ja u džamiju. A godinama imao slobodnog vremena. I ovo se znači, i u ovu znači osobinu, najmanje iskorištavaju ko? Munafici. Kod imama Nesai u njegovome sunanu, i ovaj rivajet beži Hakim u Stedreku također. I bilježi ovaj rivajet također imam u Tirmizi, međutim, kao govor Ibn Abasa, ne kao govor Allah poslanika za odrame, djelimično samo. A bilježi ga između ostalog Ibn Abi Šejbe u svom Musanefu. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam savjetu jednog čovjeka. Savjeto jednog čovjeka. Pa mu rekao ghanim khamsan qabla khamsin. Šta je ghanime? Ratni plijen. Ovdje njemu kaže zauzmi, pribati se, hlati se. Pet stvari prije nego što ti dođe drugi pet stvari. Šebebeke kable herenike. Kaže, iskoristi mladost prije starosti. A kako navodi islamsku učenjacu komentarišan ovog haditha, svi ovi pet stvari, insan će se njih najviše klanjati, kajati gdje? Na ahiretu. Na ahiretu. Na dunjaluku ne toliko. Koliko će se kajati na ahiretu. Ili jedna, sad će malo prokomentarisati, vidjeti da nije suvišna. Iskoristi, kaže, mladost, šebabek, svoju mladost, kable heremi, prije svoje starosti. Herem je, braća moja draga, pozna starost. Ili starost koja je insana skroz obhrvala. Nije rekao samo starosti, nego starosti nema insana više sebi, niti može sebi pomoći, niti može drugome da pomogne. Zašto? Tada bi volio da ideš u džamiju. Ali ne možeš. Tada bi čak možda volio da spustiš svoje lice na seždu, ali ne možeš, u krevetu si. Wallahi, braćo, znam za jednog od daija poznati u Saudiji, kada je bio upitan, on je mešlur, što se kaže u invalidskim kolicima. Kaže, između ostalo, kad je upitan, šta bi najviše volio? Kaže, najviše bi između ostalo volio, kaže, da spustim svoje lice, gdje? Na seždu. Klanja čovjek. Daja, poznati. Ali ne može da spusti svoje lice na seždu. Zato bolesnik kada u krevetu klanja, nije njegov osjećaj isti kao kad je bio mlad i zdrav i kad je mogao da spušta svoje lice na seždu. Zatim kaže i iskoristi sihatek svoje zdravlje prije bolesti. Iskoristi svoje zdravlje prije bolesti. Dok si zdrav, pun si snage. Kad oboliš, da sam Bogom zdrav pa da to i to uradim. Nema više. Ginaek ili ginaak, oba dva rivajta. Ginaek ili ginaak, oba dva rivajta dolazi. Kable fakri. I kaže, iskoristi svoje bogatstvo i metka kojeg imaš prije nego što postaneš siroma. Kažu islamski učenjaci kada govori o ome, kaže, uvijek će prije ovih pet stvari, nakon ovih pet stvari doći ovih pet. Uvijek. Sigurno znaj.
Šta? Da kad budeš mlad, doće starost. Ako je dočekaš. Kad budeš zdrav, znaj dobro da će doći vrijeme kad ćeš oboliti. Kad budeš bogat, znaj dobro da će doći vrijeme kada ćeš možda da budeš siromašan. Ljudi, pa znate li da su bili ljudi milijarderi u Bosni? Milioneri. Za par dana su ostali bez kuće i kućišta. Je li tako ili je tako? Za vrijeme rata. Za par dana ili za par trenuta. Sve je otišlo. Sve je otišlo. Da ne govorimo da ljudi danas za kratko vrijeme, juče je lagodno živio. Danas, gotovo. Dobro. Iskoristi kada svoje bogatstvo prije siromaštva, odnosno dijeli ga na Allahovom putu onda kad će ti trebati na sudnjem danu najviše. Vi dobro znate da će siromasi, ko će prije polagati račun? Siromasi ili bogataš? Ko će prije ući dženet? Siromasi ili bogataš? Oni koji su za dženeta. I metak, braćo moja draga, blagodat na dunjaluku. Ali ne vode na sudnjem danu. Gdje si ga potrošio? Kako si ga stekao i gdje si ga potrošio? A blagodat lijep, ne meriš bez njega ništa. Ako ga nemaš, nemaš ništa. Imaš svog gospodara, mi smo o tom govorili. I zatim, među ostaloga, govori, kaže i život hajatek kable meutik. I iskoristi svoj život prije smrti. Da ti tvoj život bude onako kako je Allah Đelešanu zadnjom da se troši. Da ga položiš tamo, kad treba položiš, da ga položiš tamo gdje treba da ga položiš. Braćo, znam za jednoga koji je studirao u Jordanu. Iz Bosne. I bio je, dosta je Kur'ana naučio. Vratio se u Bosnu nazad. I u loše društvo je upao tamo se, vamo se, gore se, dole se. Nema veze. Preselio je u saobraćaju nesreći. U društvu djevojaka. Zaklan je. Ovako, saobraćaj nesreća bilo uglavnom kao da je zaklan. Kaže jedan od oni, kaže, koji ga poznaje, kaže, otišao sam da ga vidi, kaže, nisam mogao doći u Gasulhanu od smrada koji je dopirao, kaže, iz Gasulhane. Pogledajte kako je završio svoj život. Počeo ga sa na lijep način, a završio ga na kakav? Na umal loš način. Zato kaže, ovdje sam sa sveme, iskoristi šta? Hayatek kable meutik. Iskoristi svoj život prije smrti. Mi ćemo nastaviti bihme dahitana. Ovo je tematika koju kao mi hrana ostavu se ljubav libra.